Pozicija Evrope u ovom trenutku liči na položaj Srbije. Ugrožena je i pritisnuta sa svih strana. To je rekao spoljnopolitički komentator Momčilo Pantelić na predstavljanju godišnjeg izdanja magazina Ekonomist Svet u 2020. Spoljnopolitički analitičar Boško Jakšić osvrnuo se na trenutnu ulogu francuskog predsjednika Emanuela Makrona i na njegov predlog proširenja Evropske unije u 7 etapa. Jakšić kaže da kada lideri Srbije i Crne Gore kažu da se to na njih ne odnosi, da tada u stvari pokazuju simptomatičnu reakciju na Makronov predlog. Čini mi se da će ona dobiti podršku ostatka Evrope, pre svega Nemačke, koja i dalje ponavlja mantre o tome da smo mi željni članovi budući članovi Evropske unije, a pritom znamo da godine i godine prolazi i da je napredovanje zaista brzinom puža. I Amerika, i Kina, i Rusija rade na tome da se razgradi Evropska unija, a i ona sama iznutra mestimično isto radi. Dakle, sve te pritiske koje mi osjećamo, u ovom trenutku osjeća Evropska unija u kojoj mi vidimo neko rešenje, tako reći spas od svih nevolja. Ja sam optimista i verujem u vrednosti Evropske unije, ali da je u krizi, jeste. Ministarstvo privrede krajem prošle godine odobrilo je oko 2,5 miliona evra za renoviranje